الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, evo nalazimo se pred zadnjom trećinom blagoslovljenog mjeseca Ramazana. Zadnja trećina mjeseca Ramazana najbolje su noći. To je najbolji period u toku godine. Noći zadnje trećine mjeseca Ramazana općenito najbolje su noći u godini. Stoga ove noći bi trebalo provesti na najljepši i najbolji mogući način. Što je god moguće više proživjeti ih i prosvjetliti ibadetom. Ove noći su najbolje noći u godini upravo zbog toga što se nalaze u njoj brojni ibadeti i brojni propisi propisani su u ovoj noći. Brojni ibadeti da se čine. U ovim noćima nalazi se Lejletul Kadr. U ovim noćima otpočela je objava Kur'ana Kerima. U ovim danima i noćima čini se itikaf u džami, provodi se, boravi se određeni period u džami. U ovim danima i noćima izdvaja se sadakatul fitr, dijeli se sadakatul fitr i mnogo šta drugo što je poželjno preporučeno da se čini u ovim noćima i danima. Zato nastojimo zadnju trećinu mjeseca Ramazana da provedemo što je god moguće više u ibadetu, a naročito noći. Naročito noći te zadnje trećine jer su to najbolje noći u godini. Zato, dragi moji brate, nastoj i sestro muslimanko, nastojimo da ove noći provedemo što je god moguće više u ibadetima. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kako nam prenosi naša majka, majka vjernika Aisha radijallahu ta'ala anha, bio je takav. Kada bi nastupila zadnja trećina mjeseca Ramazana, onda bi se posvećivao mnogo, mnogo više ibadetu nego što bi se posvećivao u tolikoj mjeri u prethodnim danima i noćima mjeseca Ramazana. Čak, kako nam kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, majka vjernika, čak bi se udaljavao i od svojih supruga, udaljavao bi se od postelje. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada bi nastupila zadnja trećina mjeseca Ramazana, pritegnuo bi svoju odjeću. Ne bi prilazio svojim suprugama, ne bi prilazio postelji i noći bi oživljavao ibadetom. Noći bi oživljavao ibadetom, čak bi budio i svoju porodicu. Sve ovo, dakle, govori o važnosti tih noći. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam te noći ne bi spavao, niti bi u tim noćima zabavljao se sa svojim suprugama, već bi naprotiv i svoje supruge, svoje porodice budio da ustanu i da te noći provode u ibadetima. Kod imama Ahmeda u njegovom vrijednom dijelu Musned spominje se da bi Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem prije nego li bi nastupila zadnja trećina mjeseca Ramazana i spavao i klanjao u noćima Ramazana. Međutim, kada bi nastupila zadnja trećina mjeseca Ramazana, Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem pritegnuo bi svoju odjeću i u potpunosti bi noći provodio u ibadetu. Zato nastojimo i mi da ove najodabranije noći, najbolje noći u godini što je god moguće više provedemo u ibadetu. Zasigurno, od najboljih ibadeta u ovim noćima jeste namaz. Jeste namaz, noćni namaz. Nakon teravih namaza koje klanjamo u džamijama, kada se vratimo svojim kućama, trebali bismo što je god moguće više i dalje da klanjamo, da nastavimo u svojim kućama da klanjamo namaze, dobrovoljne namaze. Namaz na kojem se uči dugo
je najbolji namaz. Kako je došlo u hadisu, najbolji namaz je onaj na kojem se uči dugo. Kako je došlo u hadisu kod imama Muslima, vjerodostojnom hadisu. Zato nastojimo što je god moguće više da klanjamo dobrovoljne namaze u ovim noćima zadnje trećine mjeseca Ramazana. Zašto je namaz najbolje djelo u ovim noćima? Zato što namaz objedinjuje mnoge druge ibadete, objedinjuje i dovu. U namazu se nalazi i dova, i zikr, veličanje, spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, i učenje Kur'ana, padanje Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu, iskazivanje svoje ovisnosti i svoje poniznosti, skrušenosti pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Zato nastojimo u ovim noćima da klanjamo što je god moguće više dobrovoljnih namaza. Ukoliko nismo u mogućnosti da klanjamo dugo, ne znamo mnogo iz Kur'ana Kerima, nema smetnje da otvorimo ispred sebe mushaf pa da učimo gledajući u mushaf, da učimo i klanjamo gledajući u mushaf, nema smetnje. Ukoliko nismo u mogućnosti da ostanemo pri abdestu dugo, onda učimo Kur'an, dakle mimo namaza, ne smijemo klanjati namaz bez abdesta normalno, ali učimo Kur'an, zikrimo, spominjimo Allaha subhanahu wa ta'ala sa riječima subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, kako je došlo u vjerodostojnim hadisima kod Buhari i kod Muslima, da su to najdraže riječi Allahu subhanahu wa ta'ala nakon Kur'ana. Allahu subhanahu wa ta'ala najdraže riječi jesu Kur'an, a nakon Kur'ana jesu ove riječi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Također u našim prethodnim emisijama govorili smo određenim zikrovima i spomenuli smo da jedna od džennetskih vrata jesu riječi la haula wala kuvvete illa billah. La haula wala kuvvete illa billah. Nema snage niti moći osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa ako se posvećujemo zikru u ovim noćima zadnje trećine mjeseca Ramazana, onda također zikrimo i na ovakav način. Također došlo je u hadisu da najbolje što su rekli vjerovjesnici, čime su zikrili, spominjali, veličali Allaha subhanahu wa ta'ala, jesu riječi la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dakle, posvetimo se brojnim zikrovima, posvetimo se učenju Kur'ana, posvetimo se dovi, mnogo šta i čega smo potrebni od koristi, od onoga što nam koristi, ili mnogo što se nalazi pri nama što je štetno, pa toga se trebamo kloniti. Zato obratimo se Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno u ovim najodabranijim noćima. U ovim najodabranijim noćima, naročito u neparnim noćima. Naročito u neparnim noćima ove zadnje trećine mjeseca Ramazana, kada je moguće da se nalazi u nekoj od njih, Lejletul Kadr, o tome ćemo ako Bog da govoriti u našim narednim emisijama. Moguće je da u tim nekim od tih neparnih noći nalazi se Lejletul Kadr, posebno blagoslovljena noć, noć koja je bolja od 1000 mjeseci, od 1000 mjeseci u kojima nema te noći. Pa nastojimo da se obraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i skrušeno, da iznosimo svoje potrebe, da ga molimo za ono što nam koristi i na dunjaluku i na ahiretu, i da nas sačuva zla koje je štetno i po naš dunjaluk i po naš ahiret. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ove zadnje noći mjeseca Ramazana provodio bi u potpunosti u ibadetu. Ne bi spavao, niti bi prilazio svojim suprugama, već bi ih provodio u ibadetu, u namazu. Najčešće budio bi svoje supruge. Zato i mi nastojimo što je god moguće više da klanjamo. Ako nismo u mogućnosti da klanjamo, onda učimo Kur'an, zikrimo, slavimo, veličajmo Allaha subhanahu wa ta'ala, upućujemo mu dove za nas, za naše porodice, za naše roditelje, i također budimo i svoje porodice. Budimo i svoju suprugu, budimo i svoju djecu, da ustanu i oni da klanjaju koliko su u mogućnosti, da zikre, da uče Kur'an koliko su u mogućnosti. Vodimo računa o ovih 10 noći mjeseca Ramazana, jer je vrlo vjerovatno moguće da se u nekoj od njih nalazi i Lejletul Kadr. Jedna od također dova koje bismo trebali upućivati
jer ne znamo u kojoj od tih noći je Lejletul Kadr, a došlo je u hadisu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da je najbolje u noći Lejletul Kadra učiti i Allahumma inneke afuvun tuhibbul afe fa'fu anni. Allahumma inneke afuvun tuhibbul afe fa'fu anni. Allahu moj, doista si ti onaj koji mnogo prašta, voliš opraštanje, pa oprosti i meni. Gospodaru moj, doista si ti onaj koji mnogo prašta, voliš opraštanje, pa oprosti i meni. Ako nismo u mogućnosti da kažemo na arapskom jeziku, onda recimo ovako na bosanskom jeziku, našem jeziku. Aisha radijallahu ta'ala anha upitala je Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, šta da kažem kada bi znala u kojoj noći, u kojem trenutku je Lejletul Kadr, dakle taj trenutak kada se dešava, nastupa, događa Lejletul Kadr, šta da kažem, pa ju je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem posavjetovao da kaže ove riječi: mi smo itekako potrebni Allahovog oprosta, itekako smo potrebni Allahove milosti, itekako smo potrebni da nas Allah dželle veala sačuva džehennema i džehennemski patnji. U ovim noćima i svim noćima Ramazana, mjeseca Ramazana, a naročito dakle u ovim noćima, Allah subhanahu wa ta'ala oslobađa svoje robove od džehennemske vatre. Zato to treba zaslužiti. Tu Allahu subhanahu wa ta'ala milost, taj oprost, oslobađanje od džehennemske vatre i ulazak u džennet treba zaslužiti. Pa nastojimo da mnogobrojnim dijelima i ibadetima u ovim najodabranijim noćima u godini umilostivimo svoga gospodara. Allaha subhanahu wa ta'ala postignemo njegovu milost, pa nam on i svoje milosti oprosti, pređe preko naših loših dijela, naših grijeha i oslobodi nas džehennemske vatre i olakša nam u preostalom dijelu našeg života put do dženneta i džennetskih uživanja. Puko prizivanje ili smatranje da nam je poznata noć kada je Lejletul Kadr i kada da se u njoj posvetimo ibadetu, to nam ništa neće mnogo koristiti. Da tačno je poznato kada je noć Lejletul Kadra, ne bi nam bilo naređivano niti preporučivano da ovu zadnju trećinu mjeseca Ramazana provodimo u ibadetu. Već bismo bili obaviješteni o tom trenutku i čekali bismo taj trenutak i postigli ogromno dobro. Iz mudrosti upravo te da što je god moguće više svoje noći zadnje trećine mjeseca Ramazana prosvijetlimo i proživimo ibadetom trenutak Lejletul Kadra, noći kadra je skriveno, o čemu ćemo ako Bog da govoriti u našoj narednoj emisiji. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijedi ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas pomogne u mjesecu Ramazanu, naročito u ovim zadnjim noćima mjeseca Ramazana, najboljim noćima u godini, da što je god moguće više činimo ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala, od namaza, učenja Kur'ana, zikra, dove i sličnih ibadeta. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.